Mi moramo ići u demontiranje Republike Srpske. U uništenje Republike Srpske. Evo vam prije. Evo vam, hajmo se dogovoriti. Republika Srpska ne može opstati ako je tri tačke ugrozi. Banja Luku, Doboj, Zvornik. Banja Luka, ona je srpski grad onako što su oni napravili. Promijenili gore, više nije šeher nego srpske toplice, više nije Mejdan nego Obilićem, mada Obilić nikad nije bio. Ulice su izmišljali, ideš ulicom Kralja Petra pa Obrenovića desno, pa, ali niko ne priča tako Fjurit. Ulica u kojoj mi živimo, niko, čak ni mještani, niko nije skinuo natpis Osmana Đikića. Jesu oni stavili Kralja Nikole, ali ima, svako je ostavio onu tablu Osmana Đikića. Jest i većinski ono danas postao ništa. Ali malo šestarom napravite regiju, zaokružite jedno 100 km, to je bošnjačka regija. Bužim, Cazin, Bihać, Prijedor, Kozarac koji moramo napraviti opštinu od toga. Što znači problem je u našim glavama. Mi Banja Luku ne prihvatamo kao svoj centar. Ona je naš centar, naš grad. Što bi naši oficiri tamo 7 godina radili, još će 7 godina raditi, tako što će 5 dana tamo raditi po kasarnama, na Manjači, na Kozari, na Mahovljanima i onda za vikend sa numama u neko selo, nema ništa protiv, Sapne, Cazina ili tako dalje. Kad imaju pravo da žive u Banja Luci. Pitao sam njih što. Rekli su, evo ako ti budeš izabran i odlučivo, o tom odmah ćemo doći. Treba nam obdanište. Pa zar je problem napraviti obdanište? Što nekim tim Turcima koji se fale da su napravili 100 obdaništa? Vala, najpreče u Banja Luci. Eto, zadnje su pravili u Cazinu, ja sam rekao onom načelniku u Greševiću, vala, preče je bilo u... I onda je načelnik rekao, eto mi ćemo ko opština pomoći da se pravi. Dakle, narod samo treba organizati, pokrenuti. Doboj, 34% sad je Bošnjaka u opštini Doboj. Jer je Dodik, onaj Petrovo, da bi oslabio SDS, napravio novu opštinu. A okolo, Jela, Tešanj, Doboj istok, Doboj jug, Gračanca. Apsolutna većina. Zvornik, od Sapne do Drine ima koridor 50 km bošnjačke zemlje i bošnjački naziv. Hajmo tako razmišljati. A nemoj sad, znaš kako Bošnjak rekao, ma ne merimo mi to, gdje ćemo mi to. Da su Albanci 80. godine, kad je neko rekao Kosovo republika, a mnogi se smijali, da je rekao ne merimo mi to, ne bi ni ostvarili. Nego su svi vjerovali, Boga mi, Kosovo postade država, republika, zaokruženija, stabilnija nego naša vijekovima stara Bosna i Hercegovina. Mi moramo vjerovati u snagu Bosne, ali da bi mogao vjerovati, moramo biti jedinstveni, solidarni. Začas je nama ući unutar bošnjačke rasprave. Na svakom nivou. Draže nam je raspravljati međusobno. Ja preporučujem svakom bošnjaku, kad dođe u neku takvu raspravu, nek samo razmisli. Teoretski, eto, sve se završi ta rasprava i on bude u pravu. Hoće li ikakve koristi što je on u pravu imati narod i država? Ako će imati narod i država, nek nastavi tu raspravu. Ali ako će samo on biti zadovoljni, rekao sam ja u pravu, onda vala ne vrijedi to toga. Eto, ja ću odmah reći u pravu. Hajmo se boriti oko strateških stvari. Ja se plašim da malo zloupotrebljavam vaše vrijeme pažljivog slušanja, a ljudi koji ovako govore, kad im pažljivo slušaju, onda oni se ne mogu zaustaviti nikako. Hvala vam na vašoj pažnji. Želim vam za kraj reći samo jedno. Bosna treba svakog Bošnjaka.